Predsednik Komisije za sport gradske opštine Obrenovac Ivan Jegorović prisustvovao je treningu karate kluba Feniks, jedne od najmlađih takmičarskih ekipa u našoj opštini. Mladi karatisti ostvarili su zapažene rezultate za samo godinu dana postojanja kluba. Karate klub Feniks je najmlađi klub na teritoriji naše opštine, ali vrlo ozbiljno radi sa mlađim kategorijama, što je zaista za pohvalu. Što se tiče Komisije za sport, karate klub Feniks još uvijek nije ušao u program besplatnog treninga, jer prosto je potrebno da ispuni uslove, a to je 2 godine postojanja i rada i takmičenja na našoj teritoriji. Ovaj klub to zaista ispunjava i Komisija za sport će brinuti i ovom klubu kao i svima ostalim. I evo već naredne nedelje pomoći ovom klubu u vidu neke opreme koji je zaslužio zaista. Čestitam trenerima i takmičarima na uspesima koje osvajaju i nadam se da će ti uspesi biti još veći i kvalitetniji u narednom vremenskom periodu. Takmičari karate kluba Feniks stekli su ogromno znanje za kratko vreme, zahvaljujući kvalitetnom radu trenera Milice Alavanje i Marka Pešića, koji su nosioci crnog pojasa drugi dan. Protekle nedelje na međunarodnom turniru Zlatno zvono Obrenovčani su se odlično pokazali. Mi smo izašli na takmičenje sa 15 takmičara, međutim doneli smo 10 medalja, što je veliki učinak s obzirom na, mislim, odnosu na broj dece koje je učestvovalo na takmičenju. Izuzetno veliki odziv je bio što se tiče takmičara inače. Preko 700 takmičara je učestvovalo na takmičenju. Negde smo na sredini liste što se tiče ukupnog plasmana. Deca su se fino provela kao i inače. U narednom periodu slede brojna takmičenja na kojima će karatisti Feniksa uzeti učešće. Čekaju nas još 2 kontrolna turnira, Roda kup, Mavaši kup, takođe imamo i Diplomatik opet u Sopotu, to su nam sve kontrolni turniri, pred prvenstvo koje je u aprilu, to je prvenstvo za Poletarce, Pionire i Nade i kupovi regiona i države za kadete, juniore i mlađe seniore. To je ono što je suština zapravo takmičenja svih, to su ta zvanična prvenstva, zvanični kupovi, tu se nadamo onom najboljem naravno. Prvo veliko takmičenje na programu je 20. marta, memorijalni turnir Đura Prokić u Sopotu.